U 11. kolu prvenstva zone Drina fudbaleri Sloge pobedili su Drinu iz Ljubovije rezultatom 3:2. Utakmicu su Bajnobaštani igrali kao domaćini na stadionu Švajcarija na Zlatiboru. Sloga je do vođstva došla u 34. minutu golom svog najboljeg strelca Stefana Tešića. Isti igrač 10 minuta kasnije povisio je na 2:0 i sa tim rezultatom otišao se na odmor. U drugom poluvremenu gosti iz Ljubovije igrali su ofanzivnije pa su na 2:1 smanjili u 57. minutu. 7 minuta kasnije Drina stiže do izjednačenja 2:2. Do kraja meča vodila se velika borba, domaćini su u samom finišu u 90. minutu došli do pobede. Treći, ujedno i odlučujući gol za Slogu postigao je opet Stefan Tešić. Nakon 11 kola na tabeli zone Drina prvi je Rađevac sa 22, drugo je Sevojno sa 20, Ribnica i Sloga imaju po 17 bodova, a Osečina 16. U narednom 12. kolu Sloga gostuje u Lešnici gde se sastaje sa Borcem koji ju je pobedio u prvom kolu sa 2:0 u meču koji se igrao u Požegi. Borac je 8. na tabeli sa 14 bodova. Minulog vikenda košarkaši Studenta ugostili su ekipu 5+ iz Čajetine u susretu trećeg kola prvenstva druge međuregionalne lige Zapad. Bajnobaštani su uspeli da ostvare pobedu rezultatom 60:55. Svaka utakmica je teška. Imali smo tešku utakmicu prošlo kolo u Užicu, baš tešku. Onda smo ovdje sačekali Zlatiborce koji su također jedna ekipa koja može da nam parira, kao što ste vidjeli, punih 40 minuta, ali na kraju izgleda smo imali više koncentracije i svežine i uspeli smo da zabeležimo prvu pobedu na domaćem terenu ove sezone. Ove godine imamo malo uži roster nego prethodnih godina. Očekujemo nekako da uključimo što veći broj mlađih igrača u ovaj roster od 12. Međutim, imali smo prva 3 kola vrlo težak raspored, a nadam se da će u narednom periodu i mlađi igrači dobiti više šanse. Najviše u igri škripi što imamo samo trening petkom u 9:30, ali smo pokušali par puta da okupimo ekipu, ali smo shvatili da je to u ovom momentu vrlo teško, da bi imali više treninga. A da pričamo sad nešto konkretno o igri, o taktici, nema tome trenutno ovdje mesta, ali osnovne stvari kao što su individualna odbrana, pomeranje sa strane pomoći u prodorima i u igri pick and roll, zagrađivanje i jedan po meni vrlo bitan segment za ovaj nivo košarke su ubačena slobodna bacanja. Posle 3 kola na tabeli je prvi Mileševac sa 6 bodova, Sevojno 5+, Student i Crnokosa imaju po 5 bodova. U narednom 4. kolu Student dočekuje ekipu Crnokosa iz Kosjerića. Klub malog fudbala Bajina Bašta sinoć je gostovao u Lapovu gde je sa istoimenom ekipom igrao nerešeno 1:1 u meču trećeg kola prvenstva treće futsal lige Zapad. U 4. kolu Bajnobaštani dočekuju ekipu PP 192 iz Prijepolja. Na čelu tabele su Eurolider i klub malog fudbala Bajina Bašta sa po 7 bodova, a treći su futsaleri iz Prijepolja sa 6. Fudbaleri Višesave u prvenstvu okružne Zlatiborske lige pobedili su Polet iz Rasne rezultatom 9:2. Golove za Višesavu postigli su Janković, Malešević, Petković, Simić, Tošić, Petrović i Dule Janković koji je dvostruki strelac. Višesava je pored Ježevice za sada jedina ekipa u ovom rangu bez poraza. Trenutno je 4. na tabeli sa 19 bodova i utakmicom manje. U narednom kolu fudbaleri Višesave gostuju u Savincu.